Novčanom kaznom od 10.000 dinara biće kažnjen svako ko tokom vožnje nepropisno koristi telefon i druge uređaje za komunikaciju. Skoro 6% vozača u Srbiji čini ovaj prekršaj i telefonira tokom vožnje. Tokom vožnje ne javljam se, ne odgovaram na pozive, ne zovem i ne gledam u telefon. Nikako ne telefoniraju, jer nije dozvoljeno. Brat najčešće kad telefonira šalje poruke i dok vozi. Ovi s kojima se ja vozim, ne. Vozim se većinom sa tatom, ali ne telefonira ni ne šalje poruke. Policija od 2. augusta do kraja letnje turističke sezone sprovodi mere pojačane kontrole nepropisnog korišćenja telefona i drugih uređaja za komunikaciju. Mnogo je primjera da ljudi zbog jedne poruke SMS, zbog jedne poruke na društvenoj mreži, na Facebooku, u toku vožnje samo na sekund odvrate pažnju od puta da bi pogledali ekran mobilnog telefona i to je dovoljno da se izazove saobraćajna nezgoda. Skoro 25.000 vozača u prvoj polovini ove godine sankcionisano je iz saobraćaja, što je za 13% više u odnosu na prošlu godinu. Ne zaboravite da razgovor telefonom tokom vožnje povećava rizik od nastanka saobraćajne nesreće čak 4 puta, dok čitanje i pisanje poruka povećava rizik za čak 8 puta.